السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. गुज़श्ता खुतबे में Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže, ja sam u svojoj zadnjoj hudbi petkom spomenuo da Hazreti Mesih Maud alejselam potpuno bio izgubljen u ljubavi prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. On je razumio časni Kur'an, kao rezultat toga razumio je naredbe časnog Kur'ana i razumio je Božju jedinstvenost. Jer stvarni predmet Božje jedinstvenosti je taj koji se ne može razumjeti bez vezanosti sa časnim poslanikom. Niko ne može imati to znanje. I zbog toga La ilaha illallah Muhammedu Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem, skupa s tim vrlo je važno da razumijemo Muhammedu Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem, da je on jedan, da je on taj koji je stvarni i praktični primjer La ilaha illallah. U svakom slučaju, u pogledu ovog predmeta, ja želim da predstavim neke navode iz pisanja Bećarnog Mesija alejhi salama, koji se odnose na Božju jedinstvenu, koju on spomenuo šta je stvarna Božja jedinstvena i šta je stvarna priroda toga i kako postupcima osoba može biti nazvana istinskim vjernikom u Allahovu jedinstvenost. U suri Al-Nas, u komentaru ove sure, Ilahin Nas stavlja istaknutost na Ilahin Nas i kaže nastavljanje na prethodni predmet Malikin Nas, Ilahin Nas, Malikin Nas, Ilahin Nas. I u navodu ovog predmeta on kaže na jednom mjestu i kaže, ja želim da kažem da prvo u ovoj suri Allah dželešanu je spomenuo Rabbin Nas i onda Malikin Nas i onda na kraju Ilahin Nas. To je stvarni cilj ljudskih bića, Ilahin Nas. To je stvarni cilj, stvarna svrha ljudskog bića i treba posvetiti punu pažnju tome. On kaže, Ilah je to što je cilj i šta je naš cilj i vrijedno obožavanja i to trebamo mi tražiti cijelo vrijeme. Ta stvar koju trebamo postići i ostvariti, koji je naš cilj, a što je naš cilj, i neophodno je to postići i svaki musliman treba nastaviti da to postigne i vjernik u Božju jedinstvenost mora nastojati u to. I kaže, ilah znači svrha i cilj i vrijedan obožavanja, a značenje la ilaha illallah je
da nema nikakvog predmeta za mene obožavanja ili cilja za mene i osim Allaha dželešanu ne postoji niko koga treba da tražim, koga treba tražiti. I ovo je moto i ovo je onaj kojeg ću ja uvijek nastojati imati, uvijek biti blizu. I ovo je namjera da sve dobre riječi i sve riječi hvali trebaju biti pripisane Allahu dželešanu. I sve hvale su tu, one zapravo odgovaraju Allah, pripadaju Allahu, to je istinski koncept Božje jedinstvenosti. I on kaže, obećam se dalje, kaže, tauhid je potpun onda kad se vjeruje da Allah dželešanuhu krajnji cilj i svrha svih želja. I ovo je značenje la ilaha illallah. Allah dželešanuhu kaže, sufi su uzeli ilah maksud ciljem i vrijednim obožavanjem. Nema sumnje da je ovo istina, međutim ukoliko osoba potpuno ne postupa u skladu s tim i prema tome, odnosno poštovanje prema islamu i ljubav prema islamu ne mogu biti prisutni. Ako osoba stvarno postupa na la ilaha illallah, potome onda la ilaha illallah i islam, onda budu stvoreni ljubav prema tome u srcu osobe. Onda obećano Mesija dalje kaže, u pogledu uzvišenog učenja islama, ovo je Allahov blagoslov da kroz islam, ovo je Allahov blagoslov koji je dat njima kroz islam i ovaj blagoslov je donio časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. U kojem god respektu pogledu pogledate, ovo je čast i slava za muslimane, veličanstveno za muslimane, da je Bog muslimana nije drvo ili kamen ili ljudsko biće ili mrtva osoba. Zapravo, Bog islama je svemoćan i sve stvari između neba i zemlje. Allah je stvarao od svega toga i on je uzvišen i vječno živi i uvijek je tamo, trajan je. I časni poslanik je onaj poslanik da njegovo poslanstvo traje do dana oživljavanja. Njegovo poslanstvo nije mrtvo poslanstvo. Zapravo blagoslovi njegovi plodovi su vrlo svježi u svako doba. Mi nalazimo u svako doba svježim. I to postaje dokaz njegove istinitosti. I u ovo vrijeme isto tako Allah dželešanuhu je nastavio i utemeljuje blagoslove časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem slanjem obećanog Mesija alejhi salama, šaljući njega. Dokazi o časnom poslaniku njegove istinitosti su dati i ovi blagoslovosti su za sve ljude svijeta. Allah dželešanuhu kaže u prevodu, ti reci, o ljudi, za vas ja sam poslan kao vjerovjesnik i poslanik svima vama, za sve vas. I onda on kaže, vema ersalnake ala rahmeten lil alemin. U prevodu, mi tebe nismo poslali, nego samo kao milost za cijelo čovječanstvo. Mi smo tebe poslali samo kao milost. Onda Allah dželešanuhu kaže, riječ kitab, knjiga, je tako duboka riječ i tako sigurna da nema sumnje i sve tačke trajne vrijednosti su tu i sve naredbe koje uopšte mogu postojati i koje su žive uvijek sve su stavljene u nju, u tu knjigu. U drugim knjigama, druge knjige su samo priče, one su svedene samo na priče, a trajni vrijednosti se mogu naći samo u časnom Kuranu. I vrlo čvrsti ajeti, on je čuvar svega toga nad svim drugim stvarima. I potpuno učenje i detaljno učenje je za muslimane, namijenjeno za muslimane.
U prevodu kaže ovaj pečat je stavljen na to da danas je religija za vas usavršena i Allah dželšanuhu je svoj blagoslov stavio na to usavršavanje religije i kao religiju on je prihvatio tu religiju koja je Islam kao religija. Pečat je stavljen na to zbog toga samo je Islam. Islam je jedina religija, to su zadnji naredbe Allahove koji ispunjavaju sve potrebe ljudi. Onda kako je tužno i kako je žalosno da muslimani tako savršenu religiju koja je izvor blagoslova Allahovih i Allahovog zadovoljstva se stiče kroz to. Oni imaju ovu religiju, međutim oni su lišeni toga. I oni sebe pripisuju toj religiji, međutim ne uzimaju učešće u tih blagoslova i plodova ove religije. Kad je Allah dželšanuhu utemeljio ovaj poredak s ciljem da ovo sačuva, većina od njih su to odbili. Ovo su glasovi koji oni podižu da i viču ti nisi vjerovjesnik. Umjesto da vjeruju u njega, oni ga negiraju, poriču. To je zapravo blagoslov poslanika, časnog poslanika koji oni negiraju. To oni negiraju zapravo. Oni uzdižu slogan i kažu nikakav blagoslov tebi nije došao i podižu svoje glasovi i kažu ti nisi musliman, nisi vjernik. Tako obično se i govori. Kaže zapamtite, prihvatanje Božje jedinstvenosti ne može jednostavno privući sve blagoslove ako druge stvari i druge zahtjeve i pobožna djela nisu tu, ali ako ih osoba ne ispunjava, onda osoba ne ispunjava dužnosti prema Božoj jedinstvenosti i lišena je blagoslova. Druga zahtjev, na primjer, dobra djela neophodna su, velika djela i vrlo su važna da ih činimo. Tako da blagoslov ovog koncepta će biti samo tu kad osoba potpuno bude izgubljena u ljubav prema časnom poslaniku. Pogledajte njegov plemeniti primjer kad osoba postupa u skladu s njegovim primjerom i čini dobra pobožna djela. I on kaže ovo je istina, obično se kaže ovo je istina, da vjerovanje u Allaha najveća tačka, najveći point koji osoba može dostići i treba da to postigne s ciljem da imate potpuno shvatanje Božje jedinstvenosti. Još jedan ugao, a to je ljubav prema Allahu, to je da tako kažemo, da volite Allaha. Stvarna svrha kuranskog učenja je da kao što je Allah dželšanuhu jedan bez ikakvog partnera, slično tome, u skladu sa ljubavlju treba da ga smatrate jednim bez ikakvog partnera, bez ikoga ravnog. I stvarni cilj učenja svih poslanika je počašćen ovim la ilaha illallah, da s jedne strane daje učenje o jedinstvenosti i skupa s tim ističe da ovaj koncept treba biti usavršen. La ilaha illallah daje učenje o Božoj jedinstvenosti i s ciljem da to upotpunimo, to je da volimo Božju jedinstvenost i prema tome su date upute i naredbe. Kao što sam prvo spomenuo, ovo je tako duboka i fina rečenica, na primjer toga ne možete naći u cijeloj Bibliji ili Novom testamentu ili Starom testamentu. Značenje ilah je takva tačka takav cilj obožavanja i stvarno značenje toga islama. Taj predmet je pokazan i spomenut u cijelosti na ovaj način. Zapamtite da svaka tvrdnja koja je bez istinske ljubavi nije savršena. I ljubav prema Allahu se postiže, kao što smo ranije spomenuli, postiže se kroz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zbog toga Allah dželšanuhu je spomenuo u prevodu, kaže vi volite časnog poslanika i rekao je volite mene, Allah kaže i slijedite mene, onda ćete biti u stanju da steknete ljubav prema Allahu dželšanuhu. Istinski koncept Božje jedinstvenosti, kakav treba biti standard istinskog vjernika u pogledu toga, Sima alejhi selam kaže, ljudi koji se okreću nekim službenicima i očekuju nešto od njih,
i daju im takav položaj kakav zapravo treba biti dat Allahu. Zapravo ti ljudi postaju onda obožavaoci takvih ljudi. I ovo je koncept koji uništava istinski koncept Božje jedinstvenosti. I osoba bude okrenuta od stvarnog cilja i bude odbačena. Zato su poslanicima dato učenje da sredstva i Božja jedinstvenost, da ne smije biti oprečnosti u tome. Zapravo sve treba biti uzeto i stavljeno na svoje pravo mjesto. I na kraju treba ljude dovesti do Božje jedinstvenosti i kao rezultat svega toga oni će završiti u vjerovanju i u spoznaju o Božjoj jedinstvenosti istinsko. I ljudi su trebali da pouče ljude da svaka čast i osoba koja onaj ko može ispuniti sve zahtjeve, to je Allah Đelešanu. Ako naspram njega postavite bilo koju drugu osobu, onda je posve jasno zbog ovog predstavljanja dvije suprotstavljene stvari, jedna će sigurno biti uništena kao rezultat toga. Jedna od te dvije stvari. Ako dva neprijatelja bori se jedan s drugim i oko dva suprotstavljena čovjeka jedan s drugim se bori, sigurno će jedan biti poražen ili umrijeti. Dakle, vrlo je neophodno i važno da prednost treba biti data Božjoj jedinstvenosti i to treba da bude utemeljeno. I treba da vodite brigu o ovoj stvari, da ova sredstva, nikakva sredstva ne smiju biti uzeta kao Bog. Vrlo je neophodno da ih koristimo. Sredstva je Allah stvorio i razne izvore Allah stvorio i treba da ih koristimo. Međutim, ne smijete ih uzimati kao Boga. Uvijek dadnite prednost Božoj jedinstvenosti. I iz ove Božje jedinstvenosti vi ćete razviti ljubav prema Allahu. Kad osoba misli da poslanic, da je sve treba da znate da je sve u rukama Allahovim i niko ne dolazi između. I kad čovjek postigne ovo stanje, onda je nazvan istinskim vjernikom u Božju jedinstvenost. Kad ovakvo stanje bude prisutno, kad bude tu, on će potpuno ovisiti o Allahu i neće postojati niko ravan njemu. Onda takva osoba se u očima Allahovim naziva istinskim vjernikom. Ukratko, ovo je jedan uvjet tevhida, Božje jedinstvenosti, da niko ne smije da uzimate nikakve idole niti kipove kao Boga, zapravo i da ih učinite vrijednim obožavanja i ne smijete nikada tako činiti i ne smijete pretjerano ovisiti o sredstvima i naklonjeni njima. Ne smijete ovisiti pretjerano o sredstvima. I treća forma je da je on u svojoj ličnosti, u svom biću, čak taj zahtjev i potreba trebaju biti uklonjeni. I treća stvar je da osoba potpuno treba da sebe, kao da umre, kao da njegov ego i ja potpuno umru i nestanu. I mnogo puta neko misli o svojoj izvanrednosti i ljepoti i misli da kad osoba ovisi o svojim vlastitim sposobnostima i dobroti i izvanrednosti i on misli ove vrline ja sam počinio zbog svojih sposobnosti i kad osoba ovisi o svojim mogućnosti do te mjere da sve pripisuje, da ne pripisuje sve Allahu, onda je to pogrešno. Treba sve prisivati Allahu i onda takav čovjek, osoba kad pripisuje sve, u potpunosti sve Allahu, onda postane istinski vjernik u Božje jedinstveno. Međutim, iskustvo nam govori da općenito neki dio griha je vezan sa tim i neki ljudi se upuštaju u vrlo velike grijehe i ponekad u male grijehe i ponekad su vrlo prefinjeni vrste grijeha, vrlo mali, kao na primjer pokazivanje, škrtost. I onda ljudi postaju žrtve ovoga. Ukoliko osoba ne bude oslobođena svega ovoga, ne može postići svoju izgubljenost u svojim sposobnostima. Činjenica je da nam je Allah dao toliko naredbi. Neki od njih su takve da udovoljavanje njima nije moguće za svakoga. Na primjer, hadž. Ovo je obaveza na osobu koja ima mogućnosti da ide i da je siguran prolaz, put,
i članovi porodice koji ostavljaju da treba da budu određeno održavanje za tu familiju, da budu neostavljeni gladni u potrebu. Dakle, ako su svi ovi uvjeti ispunjeni, onda osoba može obaviti hadž. Zekat je također obavezan za ljude koji imaju određeni standard. Slično tome ovdje je dova. Ponekad se skraćuje u toku putovanja, nekada nije. Ali postoji jedna stvar koja se nikada ne mijenja, a to je la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Ovo je stvarna stvar. Osim toga, sve drugo su samo dopuna ovoga. Tevhid, Božja jedinstvenost, nije upotpunjena i usavršena kad osoba ne obavlja ibadet i sve što je Allah naredio da se obožava, samo ibadet koje je Allah naredio, onda kad to budete ispunjavali, onda ćete ispuniti Božju jedinstvenost, obavezu prema Božju jedinstvenost. Obično mi se kaže, ovo je znači la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, onaj ko to kaže, bit će istinit u svoju proglasu onda kada uistinu i iskreno i praktično dokaže ovu stvar da on zaista osim Allaha ne smatra nikoga vrijednog obožavanjem ili nekoga ko je primiti njegove želje. Kad ovako stanje bude prisutno, onda zaista u skladu sa njegovom vjerom i praktično, ovo su stvari koje pokazuju ovu stvar, da on u Allahovim očima nije lažac ili neistini, da sve materijalne stvari su nestane u njegovim očima, a samo je stvarna stvar u njihovoj vjeri, a to je la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Onda Muhammedu Rasulullah to je radi blagoslova i radi primjera. Jer kroz primjer se postane lakše. Kad su primjeri tu, onda sve stvari postanu lakše da ih slijedimo. A primjer naš je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, postupajući u skladu sa svim naredbama i utemeljujući njegov svoj savršeni primjer, on je to obavio sva djela u skladu s Kur'anom. I Allah kaže, poslanik je došao da za vas bude uzor, da bude primjer za vas. I časni poslanik je bio ukupnost svih najbolji primjer svih morala i sva izvanrednost je bila u njegovom moralnom ponašanju. On je usnovao primjer toga, utemeljio primjer toga. Jer svi primjeri časnog poslanika i svih poslanika su bili prisutni kod časnog poslanika. Jedan put je na skupu postavljeno pitanje da je kod Jevrija također koncept jedinstva i šta je onda Islam predstavio više od toga. Hazreti Mesih Maud alejhi selam je rekao, Jevreji nemaju Božje jedinstvenosti, međutim to je samo školjka, vanjska kora jedinstvenosti i samo školjka bez unutrašnjosti su ništa. Razni su stepeni Božje jedinstvenosti i bez razumijevanja svega toga ne možete razumjeti stvarnu Božju jedinstvenost. Samo deklaracija la ilaha illallah nije dovoljna i svako to može reći. Međutim, kad praktičnost la ilaha illallah se može vidjeti kao primjer u osobi, ništa ne može biti postignuto. Ova stvar se ne može naći kod Jevreja. Vi mi recite, bio je jedan Jevrej koji je to pitao i početni stepen Božje jedinstvenosti je da osoba ne smije ništa raditi protiv Allahovih naredbi i Allahovog govora. I ništa ne smije raditi protiv ljubavi prema Allahu. To je da tako kažemo, da u ljubavi prema Allahu treba da bude čovjek potpuno izgubljen. I zato je značenje ovo da lama bugali, vama habubali. U prevodu, ovo znači da osim Allaha niko nije moj voljeni, niko nije vrijedan obožavanja, niko ne postoji kome se ja pokoravam. Zapamtite da imaju razni primjeri postavljanja partnera sa lomotnožu širka. Neki su očiti, neki su skriveni. Primjeri očitog širka pripisivanja partnera su oni koji obožavaju idole i razne predmete obožavanja kao drva, sunce i tako dalje. A skriveni širk je da osoba treba da oda poštovanje određenim stvarima. To poštovanje treba da bude dato samo Allahu. Ako neko daje više važnosti, ako daje bilo kome neko poštovanje kako treba dati Allahu, onda je to širk. Ili ima ljubav ili strah na isti način kako treba bojiti se Allaha, sve je to širk. Bilo da se ova stvar nalazi kod vjernika u Tevrat ili ne. U historiji Musa alejhi selama
On je kad je bio zapitan rekao, vi ćete sigurno znati je li bio te vrat dovoljan u tom slučaju. On je trebao onda objasniti, očistiti Jevreje. Međutim, to se nije dogodilo. Njegovi sledbenici su postali vrlo tvrdog srca i počeli su da mu odgovaraju na vrlo grub način. Ako osoba se okreće od učenja na bilo koji način, onda ovo ne daje dobru korist. I ovo je loš primjer. U to vrijeme su bili takvi primjeri. Ovo Allah kaže u prijevodu: o poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, reci ljudima, ako volite Allaha, onda slijedite mene. Allah dželešanuhu će vas učiniti svojim miljenicima. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem u potpunoj pokornosti njemu, potpuna pokornost njemu odvodi osobu na položaj gdje on postaje Allahov miljenik. I ovo pokazuje da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio stvarni primjer i uzor potpunog vjerovanja u Božju jedinstvenost. Ako slijedženjem jevreizma ovo uopšte nije moguće. Ovi ljudi su trebali razmisliti i vjerovati. Trebali su zapamtiti da je negiranje, poricanje Allahovog poslanika nešto što ih udaljava od Božje jedinstvenosti. Bilo je predstavljanje, predskazanje ih ovim knjigama o dolasku časnog poslanika. Kakav je bio razlog osim toga? Kakav je bio razlog da on to negiraju, da poriču? U jednoj prilici, u pogledu Hazreti Isa alejhi salama, obećan Mesija alejhi salam je spomenuo da je Islam tako čista Božja jedinstvenost. Islam je donio takvu čistu Božju jedinstvenost da takav slučaj se ne može naći u drugim religijama. I rekao, ovo je moje vjerovanje, da sve prethodne knjige Božja jedinstvenost je spomenuta do izvjesne mjere i svi poslanici i cilj svrha dolaska svih poslanika je bio da utemelji Božju jedinstvenost. Međutim, način i stil na koji Hatemul Enbija sallallahu alejhi ve sellem je donio ovo jedinstvenost i patent metod kako je časni Kur'an objasnio razne stepene Božje jedinstvenosti, ne možemo naći u drugim religijama spominjanje toga. Kad ovi ljudi, dakle, pokušavaju da pokažu nečasnom ovu fontanu Božje jedinstvenosti i neki ovi ljudi ne vjeruju u smrt Hazreti Isa alejhi salama i na nekim mjestima je stavljen kao Bog. U pogledu toga obično se ja spominje i kaže, kad ova čista fontana ili temelji, kad oni žele nastoji da to okaljaju, onda mi recite šta je drugo ostalo osim da samo kleveću u vjeru Islam. Onda stvarni Islam koji je donio časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on bude predstavljen i dokazano časnim Kur'anom da ste vi u krivu, da nemate pravo. I oni kažu, naši preci su vjerovali tako. Međutim, ja vam kažem, samo takvim govorom, govoreći to, mogu li oni sebe osloboditi odgovornosti? Ne mogu. Ne u skladu sa časnim Kur'anom, u skladu sa tradicijom Allahovom, sunnetom Allahovim, iz ove njihove tvrdnje izjave, jedan argument je sigurno utvrđen protiv njih. Da kad god Božji poslanik dođe, oni uvijek, protivnici, uvijek, nakon što slušaju njegovo učenje, oni kažu, u prijevodu, ovo kaže, među našim precima mi nismo čuli ništa nalik tome. Mi smo čuli da se išta takvo dogodilo. Božja jedinstvenost i postavljanje partnera sa Allahom dželešanu, obično mi se objasnio i rekao, tahid, Božja jedinstvenost nije samo svojim jezikom da kažete ešhedu la ilaha illallah ve ešhedu enne Muhammeden rasulullah, da tako samo kažete. Značenje tahida Božje jedinstvenosti da Božja veličanstvenost bude dobro utemeljena u srcu i da ne bude nikakva veličanstvenost u poređenju s tim, ništa veliko toliko. Svaki postupak, svaka aktivnost i svaka stvar
trebaju biti radi Allaha i u svemu treba da ovisite o Allahu. I bilo šta drugo osim Allaha, ne smijete na to pogledati, tražiti niti ovisite o tome. I Allahovo biće i njegovi atributi ne smije nikako biti partnera u tome uopšte sa Allahom. I ovo objašnjava koncept Božje jedinstvenosti i ovi kršćani i oni koji smatraju Hazreti Isa Bogom nisu razumjeli ovu stvar. Zbog toga u Europi i drugim zemljama kršćani svaki dan se udaljavaju od religije. Svaki dan u novinama i magazinima koji čitamo ovdje to dokazuju. I broj ljudi koji se udaljavaju od kršćanstva se stalno povećava mnogostruko. I neki ljudi samo proglašavaju po imenu, kažu da vjeruju u kršćanstvo i vjeruju da je Isa a.s. živ i oni negiraju postojanje Allaha dželešanu, Božje postojanje. Obično mi se tako zato spomenuo da ukratko obožavanje čovjeka, obožavanje ljudskog bića, to nije vjerovanje nikoga, oni samo vjeruju u drugo sredstvo kao Boga. Na primjer, osoba kaže ako nema sjemena i ako se ne zasije, nema ništa tu. Zatim neki ljudi vjeruju ako ne uradimo ovu stvar, onda naš život će postati vrlo težak. Ovo se naziva obožavanje sredstava, drugih sredstava osim Boga. A ova sredstva, ovi ljudi onda ne vjeruju u moć Allahov. Voda, zrak, hrana, sve ove stvari o kojima ovisi život, ove stvari ne mogu dati korist nikome bez Allahovog odobrenja. Ako Allahova volja nije tu, ako ne postoji Allahova volja. Znači kad god osoba pije vodu, treba da misli da Allah dželešanu je taj koji je stvorio vodu i ne može dati nikakvu korist ukoliko Allah tako ne želi. Dakle, Allahova volja pruža osobi sve što treba i Allah tako želi. Ako Allah želi, ista voda može biti štetna za čovjeka. Gledajte ga, kad osoba posti i kad završi svoj post, ona pije vodu i legne. I to se dokaže kao otrova za njega, da upravo poslije uzimanja vode ima toliko teškoće da ne može da ustane. I ta voda koja je izvor života postaje u tom slučaju kao otrov za tog čovjeka. I neki ljudi kad završe post, oni previše vode popiju i to je opasno, treba da vodite brigu o tome. Obećan Mesija dalje kaže, sve ove stvari, bilo da je društveni rad ili bilo šta drugo, ukoliko blagoslov ne dođe od Boga, to onda nije puno blagoslova i korist. Ukratko, moć Allahova dželešanu treba da imamo savršenu vjeru u tome. Ako to nemamo, onda imamo neke elemente postojanja partnera sa Allahom. Sve bude odlučeno od Boga i onda se događa na zemlji. Jednostavni proglas nije značenje Božje jedinstvenosti. Pogledajte, hođe, oni savjetuju druge ljude, međutim oni sami ne postupaju u skladu s tim. Zbog toga su izgubili svoj kredibilitet i povjerenje. U jednom hođi spomenuto je kako je on održavao govor i među ljudima je bila njegova žena u pogledu sadake i oprosta i tako dalje. On je govorio i žena je uzela naroknicu i ta osoba je ta žena je dala ovom hođi i pitala, mislite li vi da ove druge stvari treba da ide u džehennem? Nisam razumjela ovo, izvinjavam se. I onda je uzeo naroknicu od druge žene i onda je hođa rekao, ove su stvari koje sam ja rekao samo za svrhu govora, ne da postupate u skladu s tim. Tako je stanje hođa u ovo doba. Oni samo govore radi govora. I u pogledu ovih ljudi je dokaz da ljudi koji daju savjet, oni savjetuju ljude za govornicom, za mimberom
na minberi. बात करने वाले जो कुछ मेहराबों में A to znači da ljudi koji propovijedaju, daju savjete, oni daju savjet kad su na minberi i za govornicom, a kad idu u svojoj kući ili odvojeno od ljudi, oni radi protivno tome. A ljudi koji se postupaju u skladu sa istinskom Božjom jedinstvenošću tevhidom, kako treba i opisujući njihovo štanje, kako treba da bude, Hazreti Mesih Maud alejhi selam o tome kaže, mumin je na jedan način bez brige i uvijek je u potrebi za pomoći Allahovom. Kad god se obraća Allahu, on se ne boji nikakvog straha ili opasnosti da će doći od nekoga drugog. On se samo oslanja na Allaha. I kad neko drugi dođe mu na pamet i neki postupak, ovo je samo zavođenje. Ovo upletanje je prevare i prvi dio la ilaha illallah, to daje negiranje ovog samog koncepta. To jest da tako kažemo, kad osoba radi Allaha ne čini određene stvari, onda ga on čini kad osoba čini ono što Allah naredi, onda ima učešće Allahovim atributima. Ako osoba ne udovoljava tome, ne postupa kao s tim, to znači u tom određenom atributu on smatra drugi da učestvuju u tome, da sudjeluju u tome. I zbog toga la ilaha illallah kad ljudi kažu, treba da onda počnete i negirate sve ove tačke koje mogu biti obožavanje drugih stvari. Sve ove stvari koje ljudi obožavaju na tako skriven ili prefinjen način da to napusti. Allah dželešanu ima takve atribute da niko nema stvarnog udjela u potpunosti u tome. To je to la ilaha illallah kad kažemo, to znači. To je to značenje. I onda ćemo se ja spomenuti ovu stvar da u knjigama su spomenuti razni događaji da su kako su neki ljudi postili. I ako hođa ode osobi koja posti i želi da pokaže da i on posti i kaže i hvališe se, ja postim danas s ciljem da pokaže da je on vrlo precizan o tim stvarima. Ovi ljudi kažu, dobro, ja imam izgovor, ne mogu uzeti ništa. Ukratko, neki ljudi kažu, ne, ja ne postijem, nego kažu, ja imam izgovor, ne mogu jesti pit, koji niči da se hvališu. Ukratko, jako je mnogo grijeha skrivenih u tome koji mogu uništiti osobu. I zbog toga pokazivanje i izvještačenost, sve su stvari skriveni grijesi i postepeno postupci budu uništeni, postupci unište cijelu stvar. Bogati ljudi postanu arogantni, oholi i ponosni i ove stvari izjedu sve njihove dobre stvari, dobre postupke. Siromašni ljudi ponekad nadmaše bogate ljude zato što nemaju ovog ponosa i mržnje. Zato obećan Mesija kaže, primjer pokazivanja je kao pohlepa koja jede osobu iznutra. Allah dželešanu je plemenit, ali s ciljem da stigne se približiti Allahu dželešanu potrebne su skromnost i umjerenost. To Allah traži od nas. Što više ljudi osjećaju se veliki i ponosni zbog sebe ili zbog imetka ili znanja ili porodice ili plemenitosti porodice ugleda, toliko će osoba više zaostajati iza. Zato je u knjigama napisano da su ponekad ljudi budu tako izgubljeni. Nekad ljudi se ponose familijom, ako postoji ova mislost kod njih, onda ovi ljudi izgublje svoj slučaj. Njihov slučaj bude izgubljen. Ovo su stvari koje ponekad lišavaju osobu od izvanrednosti. Jako je mali broj koji zapravo budu izbavljeni od toga, spašeni. Vlasti i imetak su također kao zavjesa. I ove stvari, amarat, imetak, vlast, postanu kao zavjesa i oni ne postupaju u skladu s ovim stvarima i oni su daleko od Božje jedinstvenosti.
Jedna od objava je कि लोग ये एतराज करते हैं u prevodu, onaj pitan, ljudi ponekad kritikuju da je ova stvar je protiv koncepta jedinstvenosti, kažu. कि तू मुझ में से है और मैं तुझ में से। Kada obično se kaže ti si od mene, ja sam od tebe, prevod te objave, da je to protiv Božje jedinstvenosti. अल्लाह ताला के फजल से ही है Da je moj dolazak zbog Allahove blagoslova, to je to značenje i da je od Allaha dželešanu, tako obično se objašnjava ovaj izraz. To znači da što god ja imam, to je zbog Allahovih blagoslova फिर फरमाते हैं कि i Allah dželešanu mi je to dao. I onda on kaže, treba da zapamtite ovu stvar, da stvarnost ove stvari je वहदहु ला शरीक da je Allah dželešanu je ponavljajući spomenuti u svom Kur'anu da je on jedan i da nema nikog ravnog njemu u njegovim atributima i postupcima i djelima. I činjenica je da istinsko vjerovanje u Božju jedinstvenost ne može se postići ako osoba nije potpuno oslobođena od poslanja partnera Allahu. A Božja jedinstvenost je upotpunjena samo onda kad Allah dželešanu zbog postupaka i atributa sa te tačke gledišta ga smatramo jednim i jedinim. Iz postupaka smatramo ga jedinstvenim, unikatnim. Kad Allah je jedinstven u svojim atributima i kad osoba smatra da sve stvari dobre su pripadaju Allah, pripisuju se Allahu i svi atributi obuhvataju sve. Ovi atributi sve obuhvataju. I stvar koja je tu i kao rezultat toga i jedinstvena vrsta rezultata koja je tu samo može biti stvorena od strane Allaha dželešanu. Samo on može stvoriti taj rezultat. Neuki ljudi, neznalice, kritikuju ovu moju objavu, već vam se kaže, ne razumiju šta je stvarnost toga. Međutim, uprkos proglasa da je Allah dželešanu jedan svojim jezikom, oni zapravo pripisuju istu stvar nekome drugom. Kao na primjer, Hazreti Isa alejselam, oni vjeruju da je on jedan koji daje život i uzrokuje smrt. I vjeruju da je on imao moć u nevidljivom. Zar ovo nije postavljanje partnera sa Allahom? Ovo je strašan širk, strašan grijeh i ovo je uništilo kršćane. Sada muslimani, nažalost, uzeli njihovo vjerovanje kao svoje isto tako. Dakle, ovi atributi koji su izuzetno samo za Allaha ne mogu se naći ni kod jednog poslanika, ni Allahovog prijatelja, niti mogu biti dati bilo koje osobe. Slično tome Allahova djela, postupci ne mogu činiti nikakve druge osobe. Ovo su sredstva koje se događaju u svijetu, da su neki ljudi počeli da obožavaju ova sredstva zaboravljajući Allah dželešanu. I jedinstvenost Allahova je takva da ne smijete poslati nikakve partnere Allahu ni u čemu, Allahovom ni atributima ni u djelima. I ne smijete mu pripisivati nikakvu stvar. Zapravo treba osoba da vjeruje da sve ove posebne odlike Allah dželešanu je dao svim stvarima te odlike. Na primjer, rastinje, zelenilo koji služe kao lijek. Allah dželešanu je stavio sve to u to zelenilo, u te bilje. Ako to Allah oduzme, onda niti ovo bilje može dati ikakvu korist, niti otrov može dati štetu, učiniti štetu. Tako da ne smijete uzimati ova sredstva izvan njihovog dosega i ne smijete činiti partnera u Allahovim odlikama i atributima. Onaj ko istinski razumije stvari, on će biti istinski vjernik u Božju jedinstvenost. I ako on pripisuje ove stvari bilo kome, bilo da proglasi ili ne, on nije vjernik u Božju jedinstvenost. Ima neki ljudi koji kažu, mi vjerujemo samo u jednog Allaha, međutim, uprkos njihovog proglasa, oni također kažu da u duhu i stvari duh i stvor nije stvoren od Allaha i oni ne ovise ni o čemu drugom. To je da tako kažemo, mi smatraju da oni postoji sami od sebe. Kako je to ogroman grijeh u poređenju s tim? Može li biti veći? Neki ljudi ne prave razliku između tevhida i širka i oni čini takva djela, imaju određena vjerovanja u kojima je širk očito prisutan. Na primjer, oni kažu
da ta osoba nije bila tu, mi bi bili uništeni. Ako taj postupak ne učinu, tako bi se dogodilo. Uvijek ova sredstva ne smijete uzimati nikada izvan njihovog dosega i Allahovim atributima nikoga ne smijete učiniti da dijeli te odlike i atribute. Obećan Mesija kaže, sve ove sposobnosti koje Allah dželešanohu dao ljudima, oni ne mogu prijeći određene granice, na primjer oči mogu da slušaju i jezik da govori, uši da slušaju i jezik da osjeća ukus. Niko ne može reći da on može promijeniti upotrebu ovih stvari. I ove sposobnosti i korištenje ovih stvari su ograničene. Međutim, sposobnosti Allahove su bez granice i nema niko sličan njemu, nalik njemu. I treba da vjerujemo u Allah dželešanohu da je apsolutno jedinstveni jedan i da niko nema udjela u tome. A svaka druga stvar je samo besplodna stvar koja će biti uništena i nestati. Obećan Mesija dalje kaže, s ciljem da razumijemo ovu stvar, da osoba koja dođe do tačke, do samouništenja, onda on stvarno dobije stvarni, Allah mu je rekao, što pokazuje njegovu blizinu. To je osoba koja ubije svoj ego, uništi svoj ego, on dobije Allahovu blizinu i Allah mu pokazuje da je u njegovim očima on i blizak. I ovo pokazuje Allahovu veličanstvenost i ta osoba postaje uzor toga i primjer toga i vidi se manifestacija Allahove jedinstva, da on vjeruje potpuno Allahovu jedinstvenost. I kroz to se to vidi u toj osobi, kroz tu osobu se vidi to. I Allah postaje očit kroz njega i on postaje kao ogledalo Allahovih atributa. I ta osoba postaje kao ogledalo Allaha, kroz njega se Allah odražava i on kaže amin. I ova osoba koja u poruku dobiva ja sam od tebe, ovo je bude dato u takvom momentu kad sebičan ego, koncept toga potpuno bude uništen i uklonjen. I ovo bude dato u momentu kad drugi ljudi, kad osoba potpuno bude izgubljena, potpuno sebe izgubi svoje ja i svoj ego. I u ovo vrijeme širi se pripisivanje partnera Allahu i nevjerovanje. I zato je Allah osnovao ovaj poredak i svojom veličanstvenom milošću on je mene odredio, čemu se kaže. Tako da ovi ljudi koji ne znaju ovi puteve koji vode Allahu, da ne samo im pokažem ovi puteve, nego ljudi koji predano dolaze na ovaj put, da budem u stanju, da ih učinim, da pomognem, da ih uputim, da spoznaju Allah. Allah mi je rekao, on kaže, ova Božja jedinstvenost, jedan primjer toga je da osoba treba da potpuno sebe zaboravi, izgubi u ovom slučaju. I u pogledu predanosti ashaba, obećani Mesija kaže, ashabi, da zaista smo iznenađeni kad pogledam na njihove primjere. Kad vidimo da su oni, bilo da je hladno ili vrelo, oni nikada nisu vodili nikakvog ni u čemu, su kao životinje bili predani i žrtvovali su sebe, da nema nikakvog primjera ravnog tome. Kakav veći dokaz može biti predanost ovim ljudima nego da su oni davali svoje živote potpunom predanošću i žrtvovali se. Bili su potpuno izgubljeni ljubav prema Allahu. I ovi ljudi su bili spremni da idu u budući naredni život. A u ovom životu su htjeli da vidjeli samo ovu stvar. Onda je došlo vrijeme da Allah nije dozvolio da budu uništeni. U toku vremena časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i meta Hazreti Ebu Bekera, možda još neki bilo tu. Međutim, nagrada koja je data ovim ljudima, da Allah ih učinio kraljevima, bila je takva. I vidite kralja Kisra. Allah ne voli da se ikakvi putevi pripisuju drugima koji su njegovi i Allahova jedinstvenost je takva.
stvarnost je da stvarna Božja jedinstvenost treba da umremo zato i na tom putu i to na taj način ljudi zapravo dobivaju život. Onda obećan Mesija kaže: razumite zasigurno da poslije ovoga života postoji drugi život koji je trajan, vječan, zato treba da se pripremite za to. I ovaj svijet i ove slave će otići, Allahovi blagoslovi nema mjere da se to opiše. Svaka osoba koja se okrene Allahu dželešanu ostavljajući sve ove stvari, on je istinski vjernik. I kad osoba bude potpuno izgubljena u Allahu, onda je nemoguće da ga Allah dželešanu napusti. Allah nije tlačitelj. Svako ko nešto izgubi radi Allaha, dobije mnogo više od toga. Ako on više voli Allahovo zadovoljstvo i nema želje ni za čim drugim, da ćete dobiti tu stvar. Ako imate želju za imetkom, dobit ćete to. Nemojte raditi dvije drugačije stvari. Napor treba biti jedan, a taj napor treba biti da treba da nastojite da steknete blizinu Allahu, da spoznate Allaha i da postanete bliži njemu. Tu treba da bude vaša želja i nastojanje. Ljudi koji izgube Allaha, izgube riječ radi Allaha, oni dobiju svijet, isto i također dobiju svijet. Ja vam kažem, stvarni korijen Islama je Božja jedinstvenost. I ljudi ne trebaju biti oni koji se rugaju Allahu i njegovim poslanicima. Kad osoba podnese neku teškoću, ne smije prigovarati. Svaka kušnja dolazi zbog te osobe. Allah nije tlačitelj. Sve to dolazi radi nas. Možda nekada istinska osoba bude stavljena na kušnju. Drugi ljudi to uzimaju kao kušnju, međutim ta kušnja za ove pobožne ljude kao blagoslov i to pokazuje njihovu blizinu Allahu dželešanu i ta njihova blizina bude uzvišena. Drugi ljudi to ne mogu razumjeti, ali ljudi koji imaju odnos sa Allahom i njihovo vlastiti poslovi, postupci dovode neke kušnje, oni nikad se ne udaljavaju od Allahovog puta. Allah kaže u prevodu: uvijek se bojte Allaha i tražite Allahov blagoslov, tako da ne budete među onim ljudima koji presjecaju vezu sa Allahom. I ova osoba koja se pridružuje zajednici koju Allah utemeljio ne pokazuje naklonost Allahu, nego je Allah pokazao njemu naklonost da je u stanju da prihvati tu zajednicu, da se pridruži. On ima moć da ubije osobu i da uvede drugu. Ovo vrijeme je kao vrijeme Hazreti Nuha. I Allah dželešanu umjesto da dovede veliku poplavu, Allah nas je poučio da je u temelji osnovao ovaj poredak, tako da je velika odgovornost na svima nama da u potpunosti razumijemo ovo učenje i da razumijemo stvarnost Božje jedinstvenosti. I obećan Mesija kaže: najvažnija stvar za naš džemat je da napravi pobožne promjene u sebi, jer imaju svježe shvatanje. Ako ljudi to tvrde, a ipak ne postupaju u skladu s tim, onda je to jednostavno samo proglasiti i izjava njihova. Naša zajednica ne smije učiniti naš džemat da bude nemaran kao drugi i ne smijemo slijediti primjer drugih i ne smijemo se prepuštati lijenosti. Naša ljubav prema Allahu dželešanu, ako gledamo na druge onda nemamo dovoljno ljubav prema Allahu, onda će i srce Ahmedi u tom slučaju postati tvrda. I osoba koja nema ove želje, Allahova odredba o nevidljivom, ko to zna, ko zna o tome? Cijeli život neće ići u skladu s našim željama. Više su nešto drugo, Allahova odredba je nešto drugo. I ta odredba, taj sistem je stvarna stvar. Zbog toga treba da nastojite da se stalno budite, stalno i da se zamislite i da analizirate sebe. Da nam Allah dželešanu dadne stvarno shvatanje Božoj jedinstvenosti i teuhidu i u svakom postupku da svaki član džemata bude onaj koji stiče Allahovo zadovoljstvo. Poslije džume ja ću predvoditi dženazu namaz za Muhammed Abdul Kerim iz Sirije. On je umro 5. maja
2005 में बैत की सादत पाई थी On je dao bajat 2005. godine हो गए खानदान में अकेले अहमदी थे i onda je zaista nadmašio druge ljude. On je bio jedini Ahmed u svojoj porodici. 2009. godine se pridružio sistemu vasijata, bio je redovan u plaćanju doprinosa. Prošle godine zbog financijske krize oni su također pogođeni bili time. Iako je on bio daleko, मरहूम शुगर के kroz neku rodbinu on je slao svoj doprinos. On je bio dijabetičar, imao je šećer, zapravo bolesne bubrege i मुकरम bubrege slom. I zbog ove bolesti je nedavno umro. तबलीग की थी इनको और अपने सिद्ध को सफा इखलास Jedan član džemata je njemu prenosio poruku i zbog njegove istinoljubivosti i predanosti on je dao svoj bajat vrlo brzo poslije toga. देखते हैं कि आपने सच्ची तलाशी हक और आला दर्जे की रूहानियत के बायस ज्यादा मुतालिए के बगैर ही I zbog svog traganja za istinom i iskrenosti on je prihvatio ovu istinu बैत के बाद अपने ख्वाब में देखा i poslije jednog mjeseca kad mu je prenešena poruka on je dao zavid bajata primi Ahmedijat i vidio je sebe u snu da u mešćidu पढ़ रहे हैं और सब ने सफेद लिबास पहना हुआ sa starijim ashabima i klanjao je namaz i bio je u čistom bijelom i onda je shvatio da je njegovo stanje vrlo duhovno, bio je vrlo zadovoljan i sretan zbog ovog sna i govorio je da ovaj san pokazuje da je moja odluka bila ispravna. Ali zbog svoje skromnosti on je pitao je li moguće da sam ja vrijedan da klanjam namaz sa ashabima. On je propovijedao, prenosio poruku, nije ga bilo briga za suprotstavljanje bilo koga. I ova stvar je vrijedna da se spomene da je živio na mjestu gdje su ljudi zbog svojih vjerovanja i navika nisu željeli da slušaju nikakvu poruku. Međutim, uprkos svoje bolesti, on je bio u kontaktu s džematom i razumio je argumente i dokaze i predstavljao isto drugima. Bio je vrlo ponizan čovjek i skroman. On je dokazao da ova bolest mu nije bila prepreka na putu i da svako može uzeti učešće u prenošenju poruke Muhameda sallallahu alejhi. Kad je on propovijedao svijetu i spominjao obećanog Mesiju, njegove oči su postajale vlažne suzama. I propovijedao je sa velikom hrabrošću i odvažnošću. I mnogi ljudi su poslije njegove smrti, njegovo tijelo je odnešeno u njegovo selo i drugi članovi porodice nisu mogli da klanjaju dženazu i mi ćemo klanjati njegovu dženazu u odsustvu. Hani Tahir Sab kaže da on bio vrlo predan Ahmedi. 2009. on je pripremio moju ličnu web stranicu i kaže on mi poslao bi mi članke i ja bi ostalo uradio. I vrlo je pripremio predivnu web stranicu za njega. I u pogledu njegovog služenja zajednice on je spomenuo i ovaj drugi gospodin je rekao da Muhammed Ali Abbas bio u stanju da bude uz mene uz prijevode i prevodio je knjige, obično mi se i na arapskom. Kaže, ja sam osjećao da je vrlo bio iskren i odan i želio sam da je on želio da brzo završi poslove i nikada nije koristio izgovor bolesti da ne može nešto obaviti i završiti. I kad je čitao pisanje Muhameda sallallahu alejhi, on je pokazivao zadovoljstvo i govorio je da ovo učenje i duboka značenja koje obično se spomenuo, to treba da prenose Arapima i da se okoriste od toga. On je bio toliko, imao veliku ljubav prema halifatu. Da Allah dželešanu uzdigne njegov položaj i ima milosti prema njemu. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر